Šta će se desiti ako obrišete ikonu od računara? Ne mislim na prečicu, znači nego originalnu ikonu od računara. A druga stvar koju ćemo vidjeti je šta će se desiti ako obrišete kantu za smeće. Pa idemo prvo sa ikonom od računara. Kada prevučete ikonu od računara, desit će se... Šalu na stranu, neće se desiti ništa, samo će vam se obrisati ikona od računara, a računar će dalje normalno raditi. S tim da na Windowsu 10 malo je sad teže ponovo naći ovdje na start meniju tu ikonu. Možete na start meniju kuciti this PC ili ovaj računar, a pokazat ću vam kako da vratite ikonu nazad. Znači idete na start menu, idete na podešavanja, idete na personalizacija, s lijeve strane idete na teme i ovdje imate ovo desktop icon settings ili podešavanja vezana za ikone i tu ćete dobiti ovo i samo ćete otkriti ovdje kompjuter, tako da vam se na radnoj površini prikazuje ikona od računara. Tapnete OK, evo nam je ikona se vratila. A šta će se desiti ako kantu za smeće, znači originalnu kantu za smeće, stavimo u kantu za smeće, odnosno u prečicu od kante za smeće? Neće se desiti ništa, kantu za smeće jednostavno ne možemo obrisati, to je to, malo šale, nije na odmet. Ako ti je ovaj tutorial pomogao, prijavi se na moj kanal jer snimam zanimljive i brze tutoriale o hardveru i softveru, a svakako bi mi podrška dobro došla. Hvala.